Od 20. do 25. septembra 2012. godine u Sarim Sakliju na Egejskom moru biće održan treći festival folklora i narodnih igara na kojem će učešće uzeti i veliki broj kulturno-umjetničkih društava iz naše zemlje. Tradicionalni internacionalni festival već treću godinu za redom okuplja kulturno-umjetnička društva sa 3 kontinenta, gdje muzikom, igrom i zabavom otvara vrata ovog atraktivnog ljetovališta za brojne goste. Mi smo završili poslednje pripreme i poslednje dogovore kako bi ovaj festival koji će biti u septembru bude veličanstveni i mnogo bolji od dosadašnjih, jer ćemo imati i mnogo više ljudi i iz mnogo više država nego prošle godine. Mi ovog trenutka šaljemo bele golubove, sve zovemo na pesmu i igru, a ništa lepše nema od pesme, igre i druženja ovako na moru i pored ovako divnih noći, divnih hotela i svega ovoga što pruža Sarim Sakli. U Sarim Sakliju živi mnogo iseljenika iz Sandžaka, ali i iz drugih dijelova bivše Jugoslavije, koji su se doselili početkom prošlog vijeka, što ovu turističku destinaciju našim gostima čini još atraktivnijom. Ove godine ćemo organizovati treći međunarodni festival u našem gradu. Ovaj festival je jako važan, kako za naš grad, tako i za region. Znamo da Sarim Sakli ima predivne plaže, povoljnu klimu i kristalno more. Želimo da od našeg grada napravimo jedan veliki kulturni i folklorni centar. Prvi festival koji smo organizovali bio je jako uspješan. Drugi je održan prošle godine i bio je već na svjetskom nivou, gdje smo čak imali i učesnike iz nekoliko afričkih zemalja. Za ovu godinu očekujemo mnogo toga. Naravno, činimo sve da nam dođe što više ljudi, što više učesnika. Zato smo ove godine napravili saradnju i sa vašom televizijom. Cilj ove saradnje jeste unapređenje festivala. Također, ovim putem želimo da napravimo jednu vrstu reklame, kako festivala, tako i grada Sarim Saklija. Nadamo se da će ova saradnja biti uspješna. Želim napomenuti da je poreklo većine ljudi koji žive na ovim prostorima sa vaših područja. Baš iz tog razloga ovaj festival nas čini srećnim. Ovu priliku ću iskoristiti da pozovem sve naše prijatelje sa Balkana, a isto tako i cijelog svijeta da dođu u što većem broju. Želim da vam se zahvalim, očekujem da što prije ponovo budete naši gosti i nadam se da će saradnja koju smo uspostavili sa vašom regionalnom televizijom biti kruna našeg uspeha. Nadam se da će živi prenosi i Sarim Saklija biti uspješni. Leto, toplo vrijeme i muzika su zaista dobra kombinacija. Za Dnevnik regionalne radio televizije i Sarim Saklija, Galip Giceći.